gdje se nalazimo. BiH i dalje na začelju po razvoju na Balkanu, a prva po političkim nemirima. Posljednju političku vatru zapalila je deklaracija SDA, za koju politički analitičar Dušan Janjić kaže da nije naivna kako se interpretira. Mislim da je to jedna strateška pozicija za eventualne pregovore, ako dođe do restrukturiranja Bosne i Hercegovine, istovremeno pruža im širi manevarski prostor ako dođe, na primjer, do sukoba sa Iranom, pa Turska krene uz Iran ili Turska se odvoji od Irana. Oni imaju odgovore za to. A taj odgovor je u stvari, vraćamo se na poziciju Jedinstvene Republike Bosne i Hercegovine, nemojte vam pravimo probleme. Član predsjedništva BiH Milorad Dodik prepoznao je ideju SDA o vraćanju u preddejtonsko stanje, ali njegov odgovor nije adekvatan, ocjenjuje Janjić. Njegov odgovor je iz istog filma. Šta je njegov odgovor? Ja ću da raspišem referendum. Od kada raspisuješ referendum? Šta će da uradiš s tim referendumom? Da odcepim, odnosno da Republiku Srpsku, koja je legitimna međunarodna, priznati entitet. Ja pretvorim u secesionističku tvorevinu. To je opasno. Mile Dodik kao politički fenomen. Po meni je završena priča. On vrti u krug. On vrti priču već 5 godina u krug. Nema više, nema šanse da raspiše taj famozni referendum. Jednu divnu ideju koju je imao dok se je pozivao, kad je došao na vlast, na referendum u Bosni i Crnoj Gori. To je referendum koji je usaglašen i sa Srbijom i sa Međunarodnom zajednicom. On je potrošio, kad je ušao u priču Kosovo, to i Republika Srpska. I kad je počeo da preti izdvajanjem izlaskom. Pa ne možete s jedne strane tražiti izvorni Dejton, a onda pretiti samoopredeljenjem. BiH prije ili kasnije završit će u NATO-u. Sutra da pustite većini građana, Hrvatima i Bošnjacima, evo vam, svi su za NATO. E to je sad meni treba da Mile Dodik objasni. Pa čekaj, Borazir, kad si potpisivo one principe za formiranje vlasti sa HDZ i SDA, kako ti onda prošao taj NATO? Produžavanje ugovora. Jedan put se setio, posle deklaracije to ne valja. Dakle, nema ni on prostora da se tome suprostavi. To je toliko tesno jer ovdje je jasno da većina građana, ne Srba, a možda i nekom i Srbima, kad bi bio neki opšti referendum i rekao NATO. Na kockarskom stolu velikih igrača Balkan je tek partija pokera do $200, navodi Janjić. On objašnjava da se interes Amerike ogleda u vojnom domenu, dok je Rusiji neophodan energetski monopol. Amerikanci imaju posebne agende i Matt Palmer za Makedoniju, ulazak u NATO, ubrzan, i u Evropsku uniju, Crna Gora, stabilizacija NATO-a, Kosovo što pre rešavati da bi se ojačao u NATO. Vi možete mrzeti Rusiju dok ne dođe zima. Evo, dolazi zima. Ajde, mrzi sad Rusiju. Pa nabavi gaz, pa nabavi, ma moraš da je voliš, naftu. Jer ona je stabilni snabdevač. Mi njima trebamo kao tržište, ali smo dovoljno mali da ona može da nam daje i popusti u cenama i tako dalje. A energetska bezbednost je ključ. Kosovski problem će se rješavati u saradnji između Rusije i Zapada, kao što su balkanski problemi uvijek do sada i rješavani, rekao je Janjić.